Predsjednik judo kluba Panteri i glavni organizator takmičenja Ognjen Đuka je istakao da je ponosan što su nakon punih 30 godina dobili organizaciju seniorskog državnog takmičenja i da je dolazak najboljih judista Bosne i Hercegovine u Bijeljinu potvrda ozbiljnog rada judo klubova sa ovih prostora. Današnji turnir u Bijeljini okupio je 300 seniora i poletaraca iz klubova širom Bosne i Hercegovine koji se bore za titulu državnog šampiona. Dovesti državno takmičenje za seniore u Bijeljinu je zaista veliki uspjeh za sam klub, judo klub Panter Bijeljina, i svakako čast i obaveza da jedan takav turnir, prestižno takmičenje sa kojeg dalje takmičari koji osvoje zlate medalje idu na balkanska, evropska i svjetska takmičenja, je zaista ponos. Najbolji seniori i poletarci iz države su se okupili u Bijeljini kako bi u najboljem svjetlu predstavili klubove i gradove iz kojih dolaze, ali i da bi se plasirali na međunarodna takmičenja. Državno prvenstvo je uvijek i kvalifikacijsko prvenstvo za balkanska prvenstva kad su u pitanju poletarci, a kad su u pitanju seniori za sva velika međunarodna takmičenja, počevo je mediteranskih igara, evropskih prvenstava, evropskih olimpijskih igara itd. itd. Takmičenje je ispunilo sve norme koje su potrebne za organizaciju državnog prvenstva, ističe predsjednik Judo Saveza Republike Srpske Ognjen Pavlović. Takmičarima je poželio da ih zaobiđu povrede kako bi se na najbolji način predstavili publici u Bijeljini. Zahvaljujem se prije svega tehničkom organizatoru Judo klub Panter koji su danas organizovali ovo na jednom zavidnom nivou i zahvaljujem se gospodinu Aleksandru Đuđeviću ispred gradske uprave, ispred skupštine koji su podržali današnju organizaciju. Ono što želim reći jeste da danas djeca odu takmičari bez povreda i da zaista pobjedu najbolji i predstavljaju nas u svijetu. Predsjednik Olimpijskog judo komiteta Bosne i Hercegovine Milanko Mučibabić pohvalio organizaciju današnjeg turnira, ali je istakao da su neophodna ulaganja u sportsku infrastrukturu kako bi judo zadržao zvanje najtrofejnijeg olimpijskog sporta u Bosni i Hercegovini. Zaista se presazreli uslovi da grad Bijeljina ima sportsku dvoranu gdje će sportisti da se da napreduju dalje. Ovo je sad po školama, sve su to snalaženja određena i svi to rade, ali svi ovo veliki i manji gradovi od Bijeljine imaju svoje sportske dvorane za sport, pa evo moj jedan apel, a možemo u nekim projektima i pregovorima čak i da se pomogne da se to ostvari. Turnir je otvorio predsjednik Skupštine grada Bijeljina Aleksandar Đurđević koji je poručio da su republička i državna takmičenja odlična prilika da Bijeljina potvrdi epitet evropskog grada sporta. Bijeljina je svakako grad sporta, ali najviše zbog ljudi, zbog sportskih entuzijasta, zbog sportista, kakvi su i ljudi u judo klubu Radnik. Dakle, nemamo infrastrukturu koja prati jednostavno te ljude i to je ono što moramo popraviti, a iskoristio sam priliku i da poželim svim gostima koji su došli u naš grad danas, neki vjerovatno i prvi put, dobrodošlicu, da im kažem da je Bijeljina grad koji raširenih ruku i otvorenog srca dočekuje sve goste i da će se oni u to danas i uveriti i naravno da poželim da nam se ponovo i vrati. Bijeljina će u 2022. godini još jednom ugostiti najbolje džudiste iz Bosne i Hercegovine, ali iz regiona i Evrope na tradicionalnom međunarodnom turniru pod nazivom Trofej Pantera, koji će biti održan u septembru mjesecu, potvrdili su iz judo kluba Panteri.